Načelniku klinike za anesteziju i intenzivno liječenje Darku Goliću Osnovni sud u Banja Luci odredio je jednomjesečni pritvor zbog osnovane sumnje da je izvršio krivično djelo obljuba nad nemoćnim licem. Advokat osumnjičenog Jevto Janković istakao je da je odluka uslijedila kako Golić ne bi mogao ometati ili uticati na dalji tok istrage, te kako ne bi ponovio isto krivično djelo. Pritvor je određen iz razloga propisanih u članu 197 stav 1 tačka b i v Zakona o krivičnom postupku Republike Srpske, koji prema ovom rješenju traje počevši od 20. januara 2020. godine od 12 časova i 10 minuta, te može trajati najduže do 19. februara 2020. godine u 12 časova i 10 minuta, ističu iz Osnovnog suda Banja Luka. Advokat Janković naveo je da odluka o pritvoru nije donesena niti u Osnovnom sudu, niti u Okružnom javnom tužilaštvu, već na posebnom političkom mjestu. Imajući to u vidu, naglasio je da se radi o kriminalnom i montiranom procesu. Ja sam odmah rekao u sudu i u tužilaštvu da se pritvor određuje na trećem mjestu. I sad sam formalno u pravu, a o tome imam zapis. I sudija me ukorila i prekorila. Kako ja znam šta će biti? Eto, ja znam unaprijed šta će biti, zato što sam dobro informisan. Janković je ranije istakao da Golić odbija hranu te da mu je život ugrožen, zbog čega su predočili medicinsku dokumentaciju kako bi se odredile mjere zabrane. On je istakao da se Golić i u Osnovnom sudu kao i u tužilaštvu branio ćutanjem te da se i dalje uzdaju u materijalne dokaze. Sa UKC-a su ranije saopštili da stoje na raspolaganju nadležnim institucijama u rješavanju ovog slučaja zbog postojanja sumnje da se Golić neetički ponašao prema pacijentu. Kako nezvanično saznajemo, istražioci su saslušali i veći broj svjedoka čiji iskazi su potvrdili da postoji sumnja da je počinio teško krivično djelo.